U 2018 roku sredstva rozpodeljeni na 19 hasnovateljoh, kotri za njih zo s projektami i konkurovali. Za hasnovateljoh u ruskej zajednici na području opštini vidvojene 600 tisjači dinari. Ruska matka dostala 100 tisjači, kulturno-prosvitne društvo Đura Kiš Zošidu 250 tisjači, kulturno-prosvitne društvo Ivan Kotverevski Zozbik iz Dolu 200 tisjači i kulturno-umetničke društvo Dragutin Dragan Koljesar 50 tisjači dinari.